U Nišu je Gradska izborna komisija poništila glasanje na 17 biračkih mesta zbog viška glasačkih listića u kutijama. Na tim mestima biće ponovljeno glasanje za lokalne izbore, a Republička izborna komisija odlučiće da li će biti ponovljeno glasanje i za parlamentarne izbore. Na većini od 17 biračkih mesta gde su izbori poništeni, u kutijama je bilo 15 do 20 listića viška, kažu u Gradskoj izbornoj komisiji. Ukupan broj birača na ovim mestima je 31.075. O danu održavanja novih izbora bit ćete blagovremeno obavešteni, s obzirom da sada predstoje konsultacije sa Republičkom izbornom komisijom. U LDP-u, koji je u Nišu za 0,5% iznad cenzusa, kažu da je nezakonito da ponovljeni izbori budu održani sa drugim krugom predsjedničkih izbora. Zakon o lokalnim izborima, član 50 stav 3, decidirano kaže da 7 dana nakon utvrđivanja nepravilnosti moraju da se održe ponovljeni izbori. Na još 6 biračkih mesta u opštinama Palilula i Medijana izbore su poništile opštinske izborne komisije. Predstavnici Romske stranke Jedinstvo, LDP-a i liste Nova Srbija Smiljko Kostić smatraju da je bilo propusta i u radu opštinske izborne komisije Crveni krst i traže uvid u birački materijal. Znamo tačno, mi znamo naši ljudi koliko su izašli i koliko glasa bi trebalo da imamo, međutim ispostavilo se da to nema toliki broj glasa. S obzirom na to da biračka mesta na kojima će biti ponovljeni izbori pokrivaju oko 13,5% biračkog tela u Nišu, to bi moglo da utiče na konačnu raspodelu mandata u Skupštini grada. Prema dosadašnjim rezultatima od 61 odbornika u Niškom parlamentu, naprednjaci bi imali 17 odbornika, DS 15, URS 11, SPS 10, a DSS i LDP po 4 odbornika.